naš današnji gost ovih samo nekoliko dana gostuje na Kosovu, iako je rođen ovde i u principu ne bi ni trebalo da se osjeća kao gost. On je predsjednik Saveza udruženja raseljenih sa Kosova u Crnoj Gori, Milenko Jovanović. Kako ga gledaju ovde? Kako u Podgorici? Po čemu se razlikuju raseljeni, izbegli i stranci? Da li su naši raseljeni zaboravili svoj zavičaj? Saznajte u Slobodno srpski. Gospodine Jovanoviću, dobrodošli u Slobodno srpski. Hvala vam na pozivu i bolje vas našao. Savez na čijem ste čelu u Crnoj Gori u saradnji sa udruženjima raseljenih iz Srbije najavio je da će predati svoju platformu za Kosovo državnom vrhu Srbije. Otkud vam ta ideja i šta je svrha te platforme koju pišete? Pa ovako, Savez udruženja raseljenih u Crnoj Gori u saradnji sa udruženjima koje okupljaju istu populaciju na području centralne Srbije u kontinuitetu radi na izradi dokumenata za koje smatramo da mogu biti od posebnog značaja kako za rukovodstvo Srbije, tako i za institucije društva koje nemaju veze sa vlašću, kao što su Srpska akademija nauka, kao što je Srpska pravoslavna crkva. I mi smo u više navrata do sada, naročito od Svetog sinoda Srpske pravoslavne crkve, bili podržani u naporima da sa tim našim dokumentima ne samo stavimo trag kao doprinos onome što smatramo da jeste potrebno i neophodno uraditi u cilju iznalaženja nekakvog, rekao bih, praktičnog i korisnog rješenja za pre svega srpski narod sa Kosova i Metohije. I u tom smeru našli smo za shodno da kada je aktualizovana priča oko izrade dokumenta kao što je platforma državnog vrha Srbije i mi konkretnim doprinosom, dakle konkretnim aktom sačinimo određeni memorandum. Evo, desilo se da smo ga i mi nazvali platforma, nimalo slučajno. A što je ne predaste ranije kad je predsjednik Nikolić obavljao te konsultacije sa svim zainteresovanima? Pa ovako, mi smo načelno podržali platformu predsjednika Nikolića i jednog trenutka se nismo pokajali zbog toga. Jasno, i šta je novo u ovoj vašoj platformi? Pa u našoj platformi je novo, evo ja vam neću večeras otkrivati detalje, ali definitivno hoću da vam kažem da je novo, da je naglašena potreba da se problemi prognanog stanovništva, odnosno interno raseljenih lica, kako se neosnovano, zahvaljujući bezumnim zakonodavcima, tretira naša populacija i u Srbiji i u Crnoj Gori. Jasno, ali vi rekao ste da ste prethodno podržali tu platformu, odnosno samim tim i rezoluciju o Kosovu i Metohiji Skupštine Srbije. Jel ste kasnije uočili neke nove probleme u toj srpskoj rezoluciji koje ranije možda niste vidjeli ili imate sasvim drugačije predloge u odnosu na to? Ne, naprotiv. Mi smo, uslovno rečeno, amandmanski reagovali na prvobitni sadržaj platforme predsjednika Nikolića, reagovali u smislu da smo zahtevali unošenje odredbe prema kojoj bi se državni vrh u dijalogu sa predstavnicima institucije iz Prištine držao toga da se insistira i na povratku 250, odnosno 260.000 interno raseljenih lica. I kome ćete predati vi tu vašu platformu? Pa mi smo već najavili da ćemo ne slučajno prvo platformu predati njegove svetosti patrijarhu srpskom gospodinu Irineju. I to će se desiti u narednih nekoliko dana, a nakon toga i dakle državnom rukovodstvu države Srbije, Srpskoj akademiji nauka i naravno mediji će biti blagovremeno obavešteni. I kada ćete predati to i očekujete da se to prihvati? Naravno da očekujemo da se u svakom slučaju poštuje poruka i da se na pravi način čuje i uvaži glas raseljenih sa Kosova i Metohije. U komentarima na ovu posljednju rundu dijaloga u Briselu, međunarodna zajednica ne krije zadovoljstvo postignutim i najavljuje da bi do juna Srbija mogla da zauzvrat dobije taj datum pregovora oko ulaska u Evropsku uniju, a Kosovo sa druge strane sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Šta vi mislite? Da li će ovi Tačijevi i Dačićevi timovi dobiti tu bitku do juna, kad je određen taj nekakav rok? Ja sam sklon da konstatujem da je Srbija učinila i prevelike ustupke
ne bi li se došlo do nekakvog konkretnijeg rešenja u vezi sa situacijom na Kosovu i Metohiji. Iskreno, moj doživljaj Evropske unije i onoga što zovemo uslovima koje treba ispuniti za pristupanje zajednici evropskih naroda, naročito ne korespondira sa, makar formalnim opredeljenjem vlasti. Na koje uslove mislite? Pa, mislim na očekivanje da dobijemo, odnosno da država Srbija dobije datum pregovora za pristupanje Evropske unije. Da, ali govorite o uslovima. Pa uslovi su očigledno da Srbija parališe svoje institucije, da ne kažem da ih potpuno ukine na Kosovu i Metohiji, i verujem da je to crvena linija ispod koje država Srbija nije u stanju da ide, jer najzad mora se uvažiti mišljenje Srba koji žive na Kosovu i Metohiji, kojih je prema nekim procenama, tu nema pouzdanog podatka, preko 100.000, ali boga mi očekujemo da se čuje glas prognanih kojih je, nažalost, više od 260.000.